Ono što je poslednje, to je da smo mi prije više od mjesec dana uputili dva dopisa Okružnom javnom tužilaštvu u Bijeljini i Policijskoj upravi Bijeljina, u kojima smo tražili odgovore na pitanja koje se tiču dokumentacije iz istrage i svakako onoga što je već prethodno uloženo sudu u toku glavnog pretresa. No, međutim, evo, prošlo više od mjesec dana, mi odgovore još uvijek nismo dobili. To što ignorišu naše dopise, to nije razlog da mi ne nastavljamo da postavljamo ista pitanja, jer nećemo odustati sve dok ne dobijemo odgovore na ta pitanja. Za ubistvo su bili optužena dva momka, a pred osnovnim sudom u Bijeljini se vode još tri odvojena postupka za ostale osobe koje su ili bile tu ili učestvovale u tome. A imamo informaciju da je još jedna istraga trenutno u toku za tri osobe proširena za učestvovanje u tuči sa smrtnim ishodom. Tako se kvalifikuje to krivično djelo.